Naredna dva dana pretežno vedro i toplije u Srbiji. Polje povišenog vazdušnog pritiska sa zapada Evrope obezbedit će vedro nebo, a bit ćemo i pod uticajem malo toplije vazdušne mase koje struji sa jugozapada, živo u termometru i do 34. podeljka. Vrelo ostaje na zapadu Evrope. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u četvrtak u Srbiji pretežno sunčano i toplo. Vetar će biti slab promenjivog smera. Jutarnja temperatura od 14 do 20 stepeni. Najviša dnevna od 30 do 33 stepena.